Odbornici Skupštine opštine Babušnica održali su danas sednicu na kojoj je usvojen devetomesečni finansijski izveštaj o radu opštine u tom periodu, kao i predlog odluke o izmeni i dopuni odluke o budžetu opštine za ovu godinu. U obrazloženju izveštaja o izvršenju budžeta opštine Babušnica za devetomesečni period navodi se da su ukupno ostvareni prihodi od 47,86% u odnosu na plan budžeta. U periodu 1.1.39.2019. godine budžet je ostvario ukupne prihode i primanje u iznosu 269.204.952,21 dinara, što predstavlja 47,86% planiranih prihoda i primanja za 2019. godinu. Od planiranih 382.468.000 dinara, kada se radi o prihodima budžeta iz izvora finansiranja 0,1. Također, što se tiče rashoda, ukupni rashodi ostvareni su u iznosu 217.124.784,53 dinara, odnosno 33,36% planiranih rashoda i izdataka. Pored usvajanja izveštaja o izvršenju, na dnevnom redu današnjeg skupštinskog zasedanja našlo se još mnogo značajnih odluka koje su odbornici razmatrali i usvojili.